Evo, prije 6 godina krenulo je projektiranje i neka ideja o ovoj našoj novoj uljari. Trebalo je više od 5 godina da se riješe papiri, administrativni problemi, poteškoće koje svi naši zakoni i pravilnici imaju kako bi se jedna uljara napravila. I samo godinu i 4 mjeseca da se ova nova uljara sagradi. U međuvremenu mijenjala se tehnologija, dolazile su nove stvari u proizvodnji maslinovog ulja, tako da danas možemo reći da imamo stvarno najsuvremeniji pogon za proizvodnju maslina u kojem se mogu kontrolirati svi parametri od temperature maslina na ulazu, okretaja raznih motora, strojeva, mlinova koji mogu utjecati na parametre kvalitete ulja i tako da uz vrhunsku sirovinu koja ulazi u uljaru možemo kontrolirati svaki najmanji detalj kako bi rezultat bio vrhunski. Recepture prerade maslina mogu se prilagođavati po sortama, lokacijama i klijentima koji donose masline u preradu. Svi parametri se bilježe u sustavu, te evo sljedeće godine ako ste bili zadovoljni sa preradom ove godine i ako su masline iste, znači po istim tim uvjetima se masline mogu ponovo preraditi. Nalazimo se u pogonu za preradu koji se sastoji od 2 dijela, vanjskog i unutarnjeg. Znači vanjski dio je prljavi dio u kojem se odvija prijem maslina, prihvat, odlišćavanje, odgranjivanje, pranje, sušenje i mljevenje. Znači sve do mljevenja se odvija u vanjskom dijelu, tako nam je olakšano pranje, smanjena je buka unutra i puno je lakši rad. A unutra znači imamo ovaj čisti dio koji je kao laboratorij. Imamo 4 vertikalne miješalice u kojima se masline miješaju. U njima se znači masline zadržavaju 10 do 12 minuta kako bi male kapljice ulja postale veće. Cijeli proces se odvija bez prisustva kisika. Vakuum pumpa izvlače van zrak, tako da tijesto koje se miješa ne bi oksidiralo i strogo je kontrolirana temperatura, tako da nekad su se masline grijale u miješalicama kako bi se dobilo što više ulja, a mi danas masline hladimo kako bimo zadržali što više aroma i postigli što veću kvalitetu, kako bi Istra ponovo bila na listi najbolje regije maslinarske na svijetu i zadržala svoj primat iz godine u godinu. Uz hlađenje imamo i podešavanje okretaja mlina, tako da od istih maslina možemo dobiti blaže i intenzivnije ulje, te dekanter koji odmah radi na 2 faze, izvlači čisto maslinovo ulje bez prisustva vegetativne vode. Evo, ovo je unutrašnjost jednog dekantera koju većina ljudi nikad nije vidjela. Čak i oni koji su bili u uljarama, jer su inače to kao zatvorene podmornice u koje ne možete tek tako pogledati. Ovi strojevi su vrlo jednostavni za održavanje, otvaraju se, evo, nikad ne biste rekli da je ovaj stroj sinoć proizvodio maslinovo ulje. Znači sve je čisto i uredno, što uz najveću higijenu u postrojenju omogućava i vrhunske rezultate u kvaliteti. Ovaj dekanter jedinstven je po tome što odvaja odmah 2 faze, znači odvaja maslinovo ulje od vegetativne vode i komine. Znači ovdje izlazi vegetativna voda i komina, a na ove rupe koje možemo regulirati izlazi čisto maslinovo ulje, tako da iz njega izlazi gotov proizvod. Druge uljare rade većinom u 2,5 faze i na rupe u dekanteru izlazi maslinovo ulje i vegetativna voda, pa je takav proizvod potrebno još separirati u separatoru. Mi separator koristimo isključivo za čišćenje završnih voda kod pranja maslinovog ulja, znači služi nam kao jedan stroj za zaštitu okoliša, a ne u proizvodnji maslinovog ulja. Uljara je trenutno jedna od rijetkih takva, znači 4 su za sada montirane u Europi. Mislim da je to sustav koji će zaživiti kroz par godina i u drugim uljarama i kao što smo 1997. bili među prvima koji su počeli ranu berbu maslina i preradu u istom danu,
tako da i ove nove tehnologije će sigurno doprinijeti kvaliteti proizvoda i sigurno će zaživiti i u drugim uljarama kroz koju godinu i postati standardne. Agroistra, poljoprivredni magazin.